Regulacioni plan Centar 3 predstavlja logičan idejni nastavak urbane gradnje na području opštine Istočno Novo Sarajevo, rekao je načelnik Ljubiša Ćosić. Nacrtom regulacionog plana, koji su jednoglasno usvojili odbornici, predviđena je izgradnja rekreativne zone sa 15 objekata stambeno-kolektivnog stanovanja, dječji vrtić, osnovna škola, poslovni objekat, parking i saobraćajnice. Jedno mjesto koje će za svoje stanovnike imati sve sadržaje za život, omogućiti im školovanje djece od preškolskog uzrasta do osnovnih škola i omogućiti ljudima svih generacija rekreaciju i odmor u ovom dijelu jezera. I po meni, to sam rekao i odbornicima Skupštine opštine, spadamo u red rijetkih lokalnih zajednica koje imaju priliku da planiraju ovakve stvari, da usvajaju i ono što je bitnije da se obezbijede realne pretpostavke za realizaciju ovog regulacijnog plana. Jedno je donijeti regulacijni plan, drugo je ga realizovati. Mi imamo sreću da sve naše regulacijne planove koje se nalaze u urbanoj zoni, a to su centar 1 i centar 2, naravno dijelom Jelav i Čiča, implementiramo u potpunosti, odnosno da ono što je predviđeno za grad, da se tamo i gradi, nije samo puko slovo na papiru. Iste očekivanja mi u opštinskoj upravi imamo i za ovaj regulacijni plan. Ono što ja želim da pohvalim sa današnje sjednice jeste da smo usvojili regulacijni plan Centar 3 koji predviđa čitavo jedno širenje i razvoj Istočnog Novog Sarajeva prema bolnici Kasimdol, gdje je predviđen i prostor za jezero, ali predviđena je izgradnja nove osnovne škole na području opštine Istočnog Novog Sarajeva, što bi svakako rasteretilo opterećenu školu Sveti Sava, te nekim svojim kapacitetima zadovoljila potrebe opštine Istočnog Novog Sarajeva, ali i sa uređenjem našeg jezera koje imamo tu, koje će u sklopu sa teniskim terenom zaista predstavljati jednu lijepu sportsko-rekreacijonu zonu koja fali Istočnom Novom Sarajevu. Usvojeni izvještaj o izvršenju budžeta za prošlu godinu. Odbornici su usvojili odluku o pokriću deficita u iznosu od 1.085.000 konvertibilnih maraka. Protiv ove odluke bili su predstavnici opozicije. Imamo situaciju da deficit iz budžeta za 2016. godinu, koji je bio 1.000.000 konvertibilnih maraka, prebacuju za 2017. a sad ova iz 2017. će da prolongiraju i prebace u naredne 3 godine, naravno, jer je to dozvoljeno zakonom i mi to ne osporavamo. Opština Istočno Novo Sarajevo ima kreditno zaduženje od 5.000.000 maraka u narednih 5 godina, tako da ćemo doći u situaciju da, kao što sam već prethodnih sjednica rekao ispred kluba odbornika Srpske demokratske stranke, ulazimo u jednu finansijsku dubiozu koju potvrđuje ova izvještaj o izvršenju budžeta za 2017. godinu. Nešto što ti je stalni poreski prihod porastao, imaš toliku prodaju zemljišta, valjda je osnovno da vraćaš dugove. Dugovi se ne vraćaju, oni se samo prolongiraju, tim prolongiranjem postepeno rastu, a oči se zamazuju gradnjom u opštini Istočno Novo Sarajevo. Načelnik Ćosić je izrazio žaljenje što odbornici opozicije nisu prepoznali pozitivne ideje i projekte koje je realizovala aktuelna vlast. Sve ovo što radimo je rezultat jedne dobre saradnje opštine sa drugim opštinama, sa drugim gradovima, prije svega sa vladom Republike Srpske, predsjednikom Republike Srpske, i ja sam ovu skupštinu posmatrao ne u svjetlu nekih loših stvari i kritika, nego u svjetlu jedne kockice koja sklapa sistema, sistem se zove Istočno Novo Sarajevo, kao mjesto koje se razvijaju, koje ljudi dolaze da žive na bazi pozitivnih očekivanja koje su izgradili u tom mjestu. Skupština opština Istočno Novo Sarajevo danas je usvojila odluku o pokriću deficita iz 2018. godine u iznosu od 1.085.000 konvertibilnih maraka, od kojih je 611.000 prenijeto iz prethodnih godina, razlika negdje oko 470.000 iz 2017. godine, da se plaća u naredne 3 godine, prve godine 385.000, odnosno 2018. dok 2019. i 2020. po 350.000. Na 16. redovnoj sjednici Skupštine opštine Istočno Novo Sarajevo usvojen je izvještaj o provedenim izborima i rezultatima izbora za članove savjeta mjesnih zajednica.